Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ja sam Ivana Radaković. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaje se večeras u Minhenu sa specijalnim izaslanikom predsednika Sjedinjenih Američkih Država za dijalog Beograda i Prištine, ambasadorom Richardom Grenelom, saznaje Tanjug. Vučić je uoči puta u Bavarsku prestonicu, gde će učestvovati na 56. Minhenskoj bezbednosnoj konferenciji, najavio susret sa američkim diplomatom, kao i mogućnost potpisivanja sporazuma o uspostavljanju železničkog saobraćaja između Beograda i Prištine, ukoliko se, kako je istakao, do kraja dogovore svi detalji te inicijative i odgovarajućeg dokumenta. Na teritoriji Zrenjanina jutros je počela akcija hapšenja osumnjičenih za malverzacije oko fabrike vode u tom gradu, javila je lokalna radiotelevizija Santos. Imena privedenih još nisu poznata javnosti, prenosi ta televizija na portalu. Umeđu vremenu, u saopštenju koje je potpisao predsednik gradskog odbora Lige socijaldemokrata Vojvodine Zrenjanina, Bojan Kostraš, navodi se da Liga socijaldemokrata pozdravlja akciju nadležnih u kojoj su uhapšeni osumnjičeni za malverzacije u vezi sa izgradnjom postrojenja za prečišćavanje vode u Zrenjaninu i poziva lokalnu vlast da kolektivno podnese ostavku. U Vojki se ove godine nastavlja sa izgradnjom vodovodne mreže, za što je iz budžeta opštine Stara Pazova i pokrajine izdvojeno nešto više od 10 miliona dinara. Time će stanovnicima još dve ulice u Vojki biti omogućeno priključenje na vodovod, i to u ulicama Sestara Grujić i Braće Ninković. Kada se govori o vodovodnoj mreži u ovom delu Srema, u planu budžeta opštine za ovu godinu je izgradnja u centralnoj radnoj zoni, ali i ulici Kneza Mihaila u Novoj Pazovi i u delu Svetosavske ulice u Novim Banovcima. Uloga Centra za socijalni rad u primjeni zakona o sprečavanju nasilja u porodici naziv je stručne tribine Staropazovačkog centra za socijalni rad, koja će se održati u petak 14. februara u klubu za odrasla i starija lica u Staroj Pazovi s početkom u 13 časova. Tribina je namenjena stručnim radnicima iz ustanova socijalne zaštite u Sremskom regionu. Danas je u Staroj Pazovi održan asertivni trening za mlade u prostorijama Staropazovačkog centra za socijalni rad. Trening realizuje Udruženje građana Svi zajedno u okviru projekta Umem ja, umeš ti, u saradnji sa Lokalnim centrom za socijalni rad, koji je podržao Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Projekat se tiče promocije i razvoja nenasilne komunikacije i asertivnosti kod mladih. 13. februar širom planete se obeležava kao Svetski dan radija. UNESCO je proglasio ovaj praznik da bi promovisao radio kao medij i sve mogućnosti koje pruža. Istraživanja slušanosti koja su rađena u svetu pokazala su da građani imaju poverenje u ovaj medij i da uprkos novim tehnologijama slušanost radija raste. Radio televizija Stara Pazova kao najstarija lokalna radiostanica u Sremu odoleva medijskim izazovima i u 53. godini postojanja. Knjiga Monstrum autora Čedomira M. Rajčića sinoć je uspešno predstavljena staropazovačkoj publici u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović. Autor je pred punim gledalištem biblioteke predstavio roman čija se radnja dešava od 1941. do 2012. godine i prati tragičnu sudbinu tri kolena jedne porodice. Ovo je četvrta knjiga, a prvi roman Čedomira Rajčića, koji je u estradnom svetu poznati kao Čeda Čvorak, kompozitor i frontmen grupe Luna. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale turnira u Buenos Airesu, pošto je savladao Španca Pedra Martina za 7-6, 7-6. Njegov naredni rival biće 45. igrač sveta, Norvežanin Kasper Rud. Danas je u Staroj Pazovi bilo sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom do 10 stepeni. U toku noći na oblačenje sa kišom. Sutra će biti kišno jutro, a popodne razvedravanje. Vetar slab i umeren, ponegde kratkotrajno jak. Ujutro južni, zatim u skretanju na severozapadni. Temperatura do 8 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno!